Sada poslije podne krenemo za Kopenhagen. Brojni su projekti, znači tokom samog školovanja i nakon školovanja, jedan od njih jeste pokretanje prve osnovne islamske škole u gradu Zenici. Uz školu hrana, uz kursara, uz mnogobrojna predavanja, putovanja. Da se sto znači u ime organizacionog odbora udruženja Saba, i vaše ime, ja se zahvaljujem našim uvaženim gradom. Malo više, malo prostora se znači iznad njega. Konačno mjesto boravište bude nadabranje društvo najvećeg stepena. Ne, treba podale više. I najveća fanta srednika džemeta, kao i svima vam. Mislim vam nego. Super. الحمد لله رب العالمين وصلى وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وبعد زعم قد الله سبحانه وتعالى انك الصلاه والسلام على النبي وصديقك امينك محمد صلى الله عليه وسلم njegovu častnu porodicu, njegove shabe, sve vijednike koji slijede poslanika sallallahu alejhi ve selleme na pravom putu do sudnjeg dana. Svaki musliman ima obavezu prema svojoj vjeri. Ne postoji pasivan vijednik. Niko ko vjeruje u Allaha kao svog gospodara i Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kao svog poslanika, ne može se isključiti iz brige o ovoj vjeri. Svako je dužan da nosi dio tereta. Allah u 108. suri Yusuf kaže: قُلْ هَذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ عَلَى بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي. Reci, o Muhammed, reci ljudima: هذه سبيلي, ovo je moj put. ادعو الى الله, pozivam ka Allahu. انا ومن اتبعني, ja i kome bude slijedio. Tako da obaveza dostavlja na ovoj vjeri i na svakom od nas pojedinačno. I svako mora da ima kod sebe pri sebi brigu o ovoj vjeri. Ja često kažem ljudima, koji projekat koji služi ovoj vjeri, ti se ono vidiš. Za šta si ti odgovoran kada je tvoja vjera u pitanju? Je li to džamija pa je čistiš, uređuješ, pomažeš? Je li to mekte pa se brinješ o tome? Je li to neka halka Kur'ana? Je li štampaš knjige, štampaš letke, dijeliš iste? U što ste uključen? Ne može biti situacija da ti nemaš ništa. To je nemoguće. Zašto je nemoguće da ne vraćamo? Zato što naša vjera od nas to zahtjeva i naša vjera samo naprijed može ići kada svi mi zajedno budemo radili. A ako budemo jedni sa sebe skidali odgovornost i isključivali se i to bazirali na neke čimbenike, efendije, daje, hafize, šta ja znam, nikad nećemo ići naprijed. To me nas uči Kur'an. Isa alaihi salam, na dva ajta Kur'ana, u suri Ar-Rum bez drugom ajta, kaže onaj, s ljudima koji je bio oko nego okupeni, kaže: men ansari ila Allah. Ko su moje ansarije, pomagači u dostavljanju Allahove vjere? Na ovom svijetu. Traži pomoć. Nema niko danas da je na nivou Isa alaihi salama, od učenjaka ili efendija, daje, ne može niko biti. Da imamo takvog insana danas kod sebe, ne možemo reći on nam je dovoljan, on je poslanik, on može se sam. Ne može. Zato se svi moraju uključiti onoliko koliko mogu, znaju, žele, što je najvažnije. Da čovjek se uključi u pomaganje svoje vjere. Če Isa selam kaže ovdje: men ansari ila Allah. Kad ti daš ovaj ajet, nije cilj ajeta da ti znaš da je nekada bio Isa selam koji je tražio pomoć od svojih pomagača, svojih sljedbenika da dostavi Allahovu vjeru. To je poruka meni i tebi da mi pomognemo one koji nas predvode.
treba razumjeti ajet. I to je jedino pravilno razumijevanje ajeta. I nikada ashabi ne bi bili ashabi da nisu šta? Uradili za islam što su uradili. Nisu ashabi samo živjeli sa poslanikom, ali sada potrefili se. I eto, to je to i nije zadesno da on tada živio u to vrijeme. Nije to. Oni su radili, dijelima dokazali, životima, emecima, vremenom, svim, sve založili. I zato Allah ono kaže radi Allahu. Allah je njima zadovoljan. Zašto? Zbog rada. Ili mislite da je poslanik kada je sada mogao sam da dostavi vjeru svim ljudima bez pomoća sahaba? Zar nije poslanik kada je sada otišao iz Mekke u Taif tražio pomoć ljudi? Zar nije na Hadžu tražio pomoć ljudi? Zar nije preselio iz Mekke u Medinu tražio pomoć ljudi da dostavi vjeru i svakome govori jednu rečenicu? Ko će mi pomoći da dostavim ovo što ime sam zadužen? I kad su Ensarije pristale, poslanik ali sam mu pojasnio što to znači, da mogu doći u mnogo situacije, da može biti rat, da može biti... Sve su spremili. O tome se radi. Mi često želimo ovako navijački da to pogledamo. Na terenu dole neko igra, igra žargonski Čelike Barcelona, i zvrsta se zna. I mi navijamo. Šta navijaš? Uđi na teren. Možda nekog hoćeš, možda ti galamit, to nema ništa. Dok ti aktivno ne uđeš na teren i pomogneš, bit će poraz 100%. A danas najviše navijača ima koji se strane ogledaju, navijaju, aplaudiraju, kritikuju, i taktika nije valjala, i ovo nije valjala, izmjene nisu valjale, sve nije valjalo. Aktivno učešće u služenju ove vjere je obaveza svakog muslimana. Zato, kroz Kur'an i Kerim, kad čovjek čita, najče kaže, mi često ajet vezamo priču, moraš znati da svaki ajet je poruka tebi. Kako je poruka meni? Kako je kazivanje o Isa alejhiselamu poruka meni? Evo, Isa je stavljeno 15 poslanika. Hajmo na Musa alejhiselamu, koji je glas za duše da bude poslanik. Šta kaže Musa alejhiselam kad molava rekao da bude poslanik? Kaže, vođa'al li vazira min ahli. Daj mi pomoćnika iz moje familije. Harun ahi, moj brat Harun. Uštud bihi ezri, podupri me sa njim, pomozi me sa njim. Musa alejhiselam, Allah, zamisli da tebe dođe situacija, da te pozove Allah na razgovor i kaže da smo poslanik. Ja mogu sve sam. Ja mogu sve sam. Metaliku. Nema supermena. Nas poslanici uče da nema supermena. Moramo zajedno raditi. Moramo se svi uključiti. Kako? Nađi projekat u kojem se ti nas nalaziš. Vidiš kako možeš zajedno pomoći. Ti odluči. Ali daj da imaš brigu s nama. Ja često ovako sa našom braćom u Zenici i u Bosni i Hercegovini koji su ovako onaj slabijeg imovinskog stanja, razgovaramo, pomagamo, vjeri i tako dalje. Kad dođemo do toga kažeš, nema para. Ajde, ako Allah te zvan, nemaš para, to nisu na pomoću, ako nema para, možda pomoć kad nema. Prođe 10 dana od Šulci. Allah tako, kako Šulci, nema para čovjek. Vrata Šulci, ja. Kako smo u Šulci? Pa posudio, brate, ako sam nema para. Pa kad će doći vidjeti da posudiš za Allahovu vjeru, ba? Ti za svoj čer možeš posuditi 500.000 maraka, vraća čitavu godinu. A ne možeš 100 maraka posuditi za Allahovu vjeru. Ja sam jednom vratu došao u Istanbul sa ženom i djecom, dvojicu, napisao poruku. Prizivna sadaka 100 maraka. Sadaka silom. Odšao ti čefa, ti žene 2.000 maraka. Allah, pa daj 100 za Islam, Allah. Daj 100 za Islam. I niko ne ima. A, kampuje se, zimuje se, ljetuje se, i niko nema. Kaj posudio, zadužio se, našao, kaže, halalu. Nije on promijenio auto. Kaže, promijenio auto. Na rate, gdje na rate zadužio? Evo ima, pravi se džamija, pravi se nešto. Nema para. Odo nać, neko kad ili sve jedan manaka, ja ću vraćati 10 puta posto. A ja učestvujem u džami. Ali, slab iman onaj svijet. I slab iman u nagradu na ovom svijetu i jako velik jekinski iman u ovaj svijet ovdje, materializam,
teško čovjeka, da kažem, postiču na neke stvari. Pogledajte sada. Ja sam to neki dan govorio ovdje, smo sjedili. Odeš ti u džamiju, kod nekih ljudi, sjedneš, sa njim razgovaraš. Neki hajli projekat za pokrivan, ti učestvuješ. I odeš vani, kaže, jesi bio u džamiju, jesam, jel bio neka Sergija? Jesu te zavalili, jesu te osukali, jesu se iskešo, jesu se istreso. Znaš, on je samo kaj lovu traži. Kad čovjek gleda kroz Kur'an, kad gleda kroz život poslanika i sada, onda je sam na desetine mjesta traža pomoć od Asaba noćama. I tebi kad neko ko predvodi muslimane, bez ovdje god to bio, traži za neki hajde projekat. To je dio vjeri. To je dio vjeri. Poslanik kada je sada volio da Asaba kaže, dajte mi, kaže, da opremi vojsku. Prolaze ljudi, donosi što ime. Njegov Ahmed Abbas, Boga čovjek. Kada poslanik sada nam kaže, daj Abbas, Abbas tako. Kaj daj zeka gdje god ono biti. Znači, treba novac sada trenutno. Tako da, to nije, da kažem, uopšte, ništa novo. Kroz istoriju Islama, Allah vas, Kur'ana, desetine mjesta. Postojeće me odjedivan na ovom putu. Ja radim nekaj para, nemam nikakav projekta. Samo govorim teoretski. Ja nisam došao iz Bosne, pretim nikakav projekta prezentirati. Ja nemam ništa. Ja sam došao ovdje, znači, bez takvih nijeta. Nego ja govorim teoretski govorim, znači, neću poslije prodati nijedna knjiga, nemam ničega. Ništa, govorim sam neke knjige, neke hedije, neke tamo deo, ništa. Ne prodajem, ne trgujem, ništa. Govorim teoretski kako treba musliman da pomogne svoju vjeru. Čemu nas Kur'an uči, čemu nas uči sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kad pomaga naše vjeru pita. Znači, svako od nas treba da ima brigu o vjeri. Da ga brini, nekad se može dogoditi da projekat koji je krucijalno važan za muslimana se ugasi i ti se ne mrdneš. Ne mrdneš se. Nisi u njemu uključen, nemaš možda djeci, a radi se obdaništu. Sve što je bitno za muslimana treba da bude bitno za tebe. I da nosiš brigu toga da to opstane, da to bude. Ja sam neki dan bio kojeg sjedio sa trojicom mladića. Kažem, a njima, ovo snima se sad, ne znam, već se snima. To ćemo malo onaj. Kažem, koliko aktivno uključen u pomaganje vjeri Allahu subhanahu wa ta'ala. Dalje, kao što rekao, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tražio pomoć od raznih skupina ljudi da bi dostavio vjeru Allaha subhanahu wa ta'ala na ovom svijetu. I shodno tom odazivanju ljudi, Allah subhanahu wa ta'ala na te ljude ne odazivao. To Allah posebno u Kur'anu ističe skupinu ljudi koji spominje u suri Teube, kaže وَسَابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنْصَارِ السَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ su prethodnici Ansarija i Muhađira koji su odazvali poslaniku sallallahu alejhi ve sellem u doslovnoj vjeri. Ima tu posebna skupina ljudi koja pomogne, koja je pomogla poslanika sallallahu alejhi ve sellem u početku, kada je najteže. Kada je najteže bilo, ti ljudi su se založili, stali u poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Do te mjere da u bici na bedru, poslanika alejhi ve sellem stoji sa ashabima i zna da ta bitka je najvažniji događaj do tada u njegovom životu. I podiže ruke ka nebu. Nešto mi dojmo ovako tako. Poslanik kada je sve nam je dobio ovako. Na ovaj način. Kaže sami, vidite da smo u pazuje. Znači to je dova, kaže, imao je ogrtak sa lijezima, koji kada je podigao kao ruke, kaže, pao mu ogrtač. I u Bekra gdje Allah dolazi, tada je ogrtak sa lijezima, poslanik za Allah, smiruje ga, kaže, Allah će ti se odazvati. A moj selam govori, Allahu dragi, ako ne pomogneš ovu skupinu ljudi sada, neće ti više nikada biti od njih. Ovu skupinu Muhađira i Ansarija u bitci na Bedru. To je situacija, znači,
najvažnija bitka poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Mi sam je znao da sam ne može. On kaže, Allah, ovi ljudi, poginu, ja izgubim ovu bitku. Gotovo. On ne bi alternative. Mnogi naši projekti nemaju alternative kad su ljudi u pitanju. Ja vam nekako ljudi oko sebe koji im pomažu da... I meni dođe insan, kaže, nešto sam primijetio, kaže, kod tog čovjeka da ti kažem. Slušaj, šta god da kažeš, 1% ne možeš promijeniti više moje. On je kod mene 100% ili insan. Ti može šta god da ti kažeš, može 1% se potrebno. Biće 99/1. Jer ja za tog čovjeka nemam sada ti reći biće. Ti ga meni želiš oboriti, želiš predvati moje povjerenje prema njemu, i da ga prekrižim, i da nima više nikog. Iako je pogriješio, nema veze. Svi griješimo. Niko nije bezgriješan. Ali to ne daje za pravo čovjeku da prekriži insana i da se odrekne, a toliko je za ili insan koji radi za Allaha subhanahu wa ta'ala. Dalje, u brizi o vjeri, postoje neka pravila koja ćemo ovako naprzo mi navesti. Prvo pravilo je da je pozivanje u islam ili da'va ibadet. Šta znači kad mi kažemo da nešto ibadet? Šta to znači? Kad kažemo da određena stvar ibadet? Šta to znači? Da se sa njom približivam Allaha za džep. To je jedna stvar, da se njom približivam Allaha, to je jedna stvar. Ima nešto bitnije od toga. Kažemo nešto ibadet. Daću vam drugi primjer. Kažemo hijab ibadet. Hijab ibadet. Je li hijab ibadet? Jeste. Još uvijek. Nije model skroz od sve. Ima. Molim? Službama. Službama. Unutrašnji vanjske stvari čovjeka mogu biti ibadet. Mako. Pogledaj sad ovo. Kad kažemo da hijab ibadet i namaz ibadet. To znači da ne možeš raditi šta hoćeš u namazu. Znam sam jer namazu imaš pokrete, tako? On je podređen. Namaz je određen, takav i kakav, nema dodavanja, nema oduzimanja, tu ibadet. Može lačam 4 rekata. Sa fatihom na 4 rekate, uz Umana Rabi Lavin, može? Ne može. Ne može, tako je, gotovo, nema dodavanja, nema oduzimanja. Ne može nitva. Taman, to znači da je ibadet. A kažemo da je hijab ibadet. E onda se vidi i pita, a kako da ja uradim taj ibadet? Šta se od mene traži? Dakle, što ibadet ima proceduru. Hijab ima proceduru, tako. Hijab ima svoje uslove. Da bi nešto bilo ispravno, kao abdest. Koliko ima farzova abdest? Po mezerima 4, 6, 7, 8, nije bitno. 4, da kada minimalno što je, kod nefisno mezerima 4, a ne farza. Ta 4 farza, ako ti ne ispuniš 3, imaš abdest. Nisi ispunio ibadet. Nemoš padat. Ti se oči opro lice, ruke, mes, nećeš nogi opet prskoti. Nemaš sam mjesto. Pa neka je, ono, može ikako, ono, tri četine, tu je, blizu, ne može. Nemaš sam mjesto. Jednog opereš drugu, nisam opet nešam mjesto. To je ibadet, moraš, kako ti je naređen? To je jedno sam. Koliko ima hijabe, hijab farzovane, tako ne zovem. Ovi još ljudi, to znaju. Smo odgovorni za hijab. Koliko ima hijab farzu? Ima, ponekad 7-8. 7-8. Da bi hijab žene bio izbrao, mora biti da je najmanje mišljenje 6. 6 uslova. Da bi hijab žene bio izbrao. Pa prvi uslov. Ajde da ne odvijem koji uslov ima, vi to znate. Da je širok. Prvi. Drugi? Da nije provjeren. Treći? Da nije muška odjeća. Da nije kao muška odjeća. Dalje? Da nije namirisan. Da nije namirisan, jesno. Dalje? Da nije upajtan, bojan. Da nije privlačan, tako je. Peto. Dalje? Da nije prozir. Da nije zategnut. Da nije... Da nesli će žena odjeći nevijednica. Da se ne muče kao časta sestra. Koja je bilo pokrivena, ali to nima recepšnje sve tako kuće. Da pokrije sve osnovne lica i ruku. Pokrije sve osnovne lica i ruku. Što su uslovi hidžaba?
Ako se ne nađu kod žene, žena je koliko je sada pokrivena? Danas ono imaš zadnja update hijaba sa elankama i kombinaciji i tako dalje. Što se širo. To, ne, to nema veze sa našom vjerom. To nikad niko nije rekao. Jedna žena je pokriva glavu ovako. Odavno. Vrat, ništa. Uši, vidi. Lepo, samo reci mi, koji je učenjak to dozvolio? Sam da znam njegovo ime. Bilo koji tim nađe. Nema veze što nije ispravno to sam. Nema nikog. Ne niko. To je sama sebi ti dozvolila. To je moda, to je trend. Jer žena zaboravila da je to ibadet. To nije prepušteno na tebe, ti reš da ti hoćeš. Nego tebe Allah, poslije neko ima, imaš ti uslove. Budu pokriti se. O što ja ovak sam, abesti. Budu abesti se. Znači imaš određene uslove. Ako kažemo da je dava ibadet, to znači da mi moramo pozivati u islam kroz neodređene učiće. Ne kako mi hoćemo, nego se moramo pridržavati određenim pravilima. Davu Allah nije prepustio ni poslaniku ni jedno da je on sebi sam napravi strategiju. Nego ima dobro. Kako da se prema ljudima opadiš? Od tih pravila, od najbitnijih pravila, jeste prvo pravilo da daja ide ljudima. Jer musliman ide ljudima. Gdje to piše? Kaže Allah Musa alejhi selam i Harun, ili Musa sam u drugom ajetu Harun, idhab ila Firauna, ili idhaba ila Firauna, idi Faraon, i treba dvojit za Faraon. Što znači da su muslimani dužni da svoj vjer prezentiraju kod ljudi. To je jedna stvar. Je li dovoljno da čovjek samo otvori organizaciju, kada sam tu, prisutan sam, ko će dođe, ko će ne dođe, to nije moje? Nije. Zato poslanik je sam išao kod Kurešija njima na njihova najomiljenija sjela. Kod Kabe imali, kod Ivan, sjed, glavešin. I poslanik je sam dođe tu. I od onog debutaleva kažu debutaleva. Nek poziva. Više ne možemo ga spriječiti, nek poziv, nek priča. A on nekaj dolazi ondje da sjedimo, da nas tu uznemirač i... Samo tu mi ne dolazi. Nek ide na drugo mjesto. A on je sam dolazio baš tu. Baš tu ide. To je jedna stvar. Druga stvar, daje mora da bude u odgovoru sa ljudima blag. Blag. Znači, pravo ljudi kod nas je da mi budemo blagi. Znači, naša obaveza prema njima je da budemo blagi. Jer ono ajde koji malo citiram, kada Allah kaže Musa, Harun, idheba ila Firauna, innehu taga, fe kula lehu kovna, le inne, le allahu, te dekeru, jaš. Suri, tar, tada, zve, tre, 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 ajde. Vlas dvojica, idite Faraonu, on je nasilnik. I recite mu blage riječi, ne bi li se prisjetio, jer se uplašio. Blage riječi. Ko vam blage riječi? Najveće nasilje na alku, Faraonu. Zato insan kada poziva ljudi u islam, nema pravo ni povisiti glas, niti se namrgoditi, niti onaj, biti grub, nema pravo. Mora biti nasmijan, blag, veselo, sve ono što mi nismo. Često balkanski mentalitet, mi smo takvi. Moraš se mijenjati. Moraš, to je misija koju se ti moraš prilagoditi. Ti si ambasador islama. Kroz tebe ljudi gledaju islam. Ja često ljudima govorim, kod to studentima koji ste kad izjaviti. Pitan ga, kad ga tamo nađem u Afro svijetu, kak se zoveš? Kaže Emir. A kak se u Bosni zoveš, kada ješ u Bosnu? Pa kaže Emir. Nije, u Bosni ti islam. Nisi tiše Emir. Ti si Emir, niko te ne zna. Ali u Bosnu se vratiš, kad si efendija, kad si čovjek koji studira islam, ljudi gledaju vjeru kroz tebe. I tvoji postupci koje ti radiš, ljudi gledaju kroz vjeru. Ako on može, mogu i ja.
Ako Efendija može Bogu i ja, ti si ambasador Islama. I najveći oblik pozivanja u Islam je pozivanje djelima. Više nego pozivanje riječima. Mi možemo ovdje govoriti kako hoćemo. Ali ako ne primjerimo to vani, i ljudi to ne vide u praksi, u našim djelima, u našim ponašanju, opodjel prema njima, nikad neće vjerovati naše riječi. Iako ono što svi mi pričamo je lijepo, ali je li to što mi pričamo doista primijenjeno u praksi, u našim životima, u stvarnosti? Zakazali smo puno. Zakazali smo puno kada smo, kažem, kad radimo sa ljudima, do te mjere da imaš ljude koji su u lošim odnosima sa svojim roditeljima. Došao si ponašan roditelj. Ja ne znam kako to može se povezati sa Islamom. To doista ne mogu shvatiti nikako. Kad znam koliko Islam postiče nas na lijepo obađenje prema roditeljima. A najzmo ljude koji su u lošim odnosima sa svojim roditeljima, sa komšijama i tako da. Poslanik alejhi selam kaže, jedna žena upita za nju, kaže, klanja noću, posti dan, ali kaže, nanosi štetu svojim komšijama, kad mu je samo na vatri. Koliko komšija ima pravo kod nas? Da zbog uznemiravanja komšije, ta žena koja noću klanja glavnom posti će biti, kaže mi žena. Kaže, poslanik selam, koliko mi je Džibrije oporučivao komšiju, da sam mislio da će me slijediti. Komšija ga naslijeće. Uzviš mi meta komšija. Prava komšija. A pogled nas kako su ljudi prema komšija nosi. U nas postoje teško naći dva čovjeka da su dobra raja. Sve nešto je zategnuto. Zbog zemlje, zbog žena, nekakvih bezazrednih situacija. Ljudi su vrlo loši odnosima. Što je bilo, da kajem, ti je kod nas odlika u Bosni i Hercegovini. Znači, daja ide ljudi. Daje blag. Daje poziva Allahu. Šta nas poziva Allahu? Da poziva sebe, svom džematu, svojoj lijepoj ideji. Što danas kod nas? Bolest u društvu. Znači poziva čovjek sebe, svom džematu. Mi smo u pravu, svi ostali su, da vas sačuva, nema nikog sem nas, ove odnosi smo se okupili, mi smo jedini ovdje, ona na istini, sve ostalo je menadž u pitanju, iman u pitanju. Ja meni čovjek došao, kaže, u Europi ima 12 muslimana. Da, je dobro. I navodi kao Švedsko jedan, u Sarajevo jedan, u Crbu dva, i tako. Rekao, Allah ti, je li tolika Allahova milost da ima samo 12? Ja ne mogu vjerovat da ti možeš vjerovat da je Allah ukazao, ja sam 20 ljudi, od toliko miliona ljudi. To je bolest. To je bolest. Što kaže on, dvojica na hađu bilo. Tavaf, na hađu. Kaže on, ja na ovom, kaže, vidiš ti kada koliko ljudi ovdje, kada niko na menadžu se mene tebe nije, kaže. Samo na dvojica ga pravo. Muhammed a.s. je volio ljudi. Brinuo se ljudima. Do te mjere da u Kur'anu na više mjesta Allah kori Muhammed a.s. i kaže mu u suri Fatiha 8. ajetu فَلَا تَذْهَبْ نَفْسُكَ عَلَيْهِ حَسَرَاتٍ. Nemoj da ti duša, da uvehneš tuge zbog njih. Poslanik sam pogadao kad neće se odazovu Islamu. Teško mu bilo. U suri Kehf 6. ajet Allah mu kaže فَلَعَلَّكَ بَاخِعُ نَفْسَكَ عَلَىٰ أَثَارِهِمْ مِنْ لَمْ يُؤْمِنُوا بِهَادَ الْحَدِيثِ أَسَفَا. Hoćeš li uništiti sebe iz tuge što oni neće da vjeruju ovaj govor? Pogadao se ono poslanik sam sam. Možete neki ljudi jednostavno nemaju osjećaj na ljudima. Ako ti Allah ukazao, ti mora da budeš kao liječnik, kao doktor, koji ide putem i vidi gdje su bolesnici, traži da ih izliječi. Neki ljudi se ponašao kao liječnici koji sušli u bolnicu i podnicima bolesni ljudi valja se i on vidi tam ljekara, ovoga pregleda njega. Vidi tam nekoga
svog brata muslimana, izljubi ga, zagrli ga, kako si mi, šta imaš, šta radiš, osmije, sve, a prošao koga je tamo, ono, čovjek koji je neklanjak, koji nije u islamu, kod toga nije ni vidio. Meni se dogodila išla na prilike, jedna situacija, pa zalaz sam bio, da džami u jednom pazarskom, sjedi djedo i brat. Pa djedo brat, tako. Pa džami sjedi djedo, što kaže danas ljudi, žemo ono kaj je brat. Mladić je, djedo je mladić. To je pravilno se kaže, jesu bubojice braće. Kaže, sjedi sa djedo i ovaj momak. Ja idem sa vodičem, ja ne znam nikom tome, sam novi. I mi preskačemo djedu, ono, koji nam postoji. I dođem do mladića koji ovaj moj vodič poznaje, mi ga poselamo, izgledujemo, izubimo, tako dalje. I sad djeda stoji oko na štapu, kaže, a što mene ne poselamiste i izubiste? Allahu akbar, zvan, to u srce pogađa. To je srž. Znači, to je greška u koracima, onaj, to je crveni karton. Ti ješ preskoš, hađi o 60-70 godina koji Allah na seždu pada, ti ga ponužiš nulu. Ali parametri su pogrešni ljudi. To čekaj, nemaš prava poskočiti. On da je bio drugi, trebaš njemu dodeš prvi. Zbog godina koji ima. I zbog toga što on kod nas je sabr leovod. Koji je petonik u islamu, koji je živio u teškom dobu komunizma, očuvao svoju vjeru. Allah zna bili ja i ti očuvao. Ako misliš da je Bib pročitao samo jednu knjigu mladim muslimanima, samo jednu. I poslije svakog kazivanja, svjedočanstva tih ljudi se pitaj, bil ti to izlušao? To su heroji. Allah nam je heroj. Sam neki dan poštao pola knjige duše Munira Garan Pitanovića, za ne provjeru. Da je mašta, herojska je mašta. Šta su ljudi proživjeli, patnju, kako su proživjeli. A nisu imali toliko znanja, ali su imali jak iman u srcu. Allah nam je danas, ne slušao i danas, što mene kaže profesor, kaže, nama neko čovjek da opali mi opali se ostali. Ne opati ga, muči ga, nema, ne postoje, umire, ne musi. Danas kod nas, ništa, sve mi ide. Što mi sa tebe? Šta je moj objedin? Ti reci, ja sam to auto objedin. Slaba žrtva, danas je slaba žrtva. Za to kažem, neke stvari treba poredati kako treba. Možete voditi brigu, osjećaj, poštovanje prema ljudima koji su dali za ovu vjeru. Allah im cijeni. Kur'an navodi posebno cijeni ljude koji su dali za ovu vjeru. Tu su, da kažem, u nas, u našem narodu, stavili koji su preživjeli sve što su preživjeli u komunizmu. Da to ja pominjem i sebe i sve ljude koji koriste izraz, ovaj brat, u jednom vrlo, vrlo uskom okruženju, to boriš. Allah kaže, inneme minuni ihme. Vijednici su reći. Bilo koji vijednik, on je tvoj brat. Bilo koji vijednik, on je tvoj brat u ovoj vjeri. Znači, rekli smo da daja mora da ide ljudima, da daja mora biti blag, da daja mora da poziva ka Allahu i kaže na, da poziva na dobrost, da poziva sa znanjem, to je četvrta stvar. Jer ovdje kaže, edu ila Allah i ala basirati, pozivam Allahu na jasnom dokazu. Poslanik je sam kaže, beli bo anni vole ovaj, dostavi to mene pa makar jedan ajit. Dostavi sve što znaš o znanju. A ono što ne znaš, da se ne zna. Što ne znaš, nemoj se ustručavati da kažeš ne zna. I nemoj govoriti o Allahu bez znanja. Ako je kazna čovjeka koji kaže o poslaniku jednu stvar koju mu je sam rekao, što mu je kazna? Mjesto u džahennemu. Kaže poslanik, ko na mene slaže namjerno, ne pripremi se mjesto u džahennemu. To je hadis, prenijelo ga sam ne zna sahaba poslanika. A što mislite, kako je kazna čovjeka koji slaže na Allahu namjerno? Ne zna. I kaže nešto. Pogađa. Kažu ženjaci, onaj ko kaže bez znanja. I pogodi, on je griješen. Neko te pita ovo halal, ti kažeš, jest. Ne znaš, je li nije. I spostavi se stvarno da jest. Kažu, ne griješen. Rekao, Allah bez znanja.
To ne smije dozvoliti nikada. Ne znaš da nešto izmičeš. Tako da je poznavanje sve vjede, izmičavanje sve vjede za nas vrlo bitna stvar da znamo ono o čemu govorimo. Prije je možda bilo teško i čitati, i izučavati islam, i doći do literature, ali danas su nama ljudi olakšali pristup toj literaturi. Ja znam, kad sam bio u Bosni 2000 neke godine prilike, govorilo se ono, da će Tefsir ibn Kesira izaći. Pa ljudi će kače više, joj su odužili, nikad iz štampe, nikad ovo, kako tako, sporo i tako dalje. Kad je izašao, niko da čita. Danas da kažeš, ko je pročitao Tefsir ibn Kesira, dio je li? Stoji kao svjedok protiv nas. U kući ga nabavio, platio 100 maraka, 100 eura i stavio ga i to je to. Imam ga. I si pročitao, si vidio šta piše unutra. Jednu su u Fatihu. Pojde zadnji 10 eura počeš piju namazu. O čemu se tu radi? Da znaš u namazu kako postići bogobojaznost. Znaš šta ti tvoj gospodar poručuje u Kur'anu Kerimu. Znači, ovo su bila neka pravila, kažem, onaj... u dana. Dalje imamo govor od sura Nahl, 26. Ajet, Allah kaže Udu'u ila sabil rabbike bil hikmeti wal maw'izati al hasana wa jadilhum billati hiya ahsan. Pozivaj ka putu gospodara svoga sa mudrošću, sa lijepim savjetom i raspravljaj sa njima na lijep način. Ovo je ajet, pa sa njima na lijep način se odnosi na nevjernike. A ako se radi o vjernicima, onda još preći da čovjek sa njima raspada na lijep način. Da se prema njima lijepo opodi, sa lijepom ponašanjem. Zato, na kraju rezimirat ću, dava je obaveza za svakog od nas. Pomaganje je vjera obaveza za svakog od nas. Shodno mogućnostima, niko nema pravo nikog da obračunava. Svako zna svoje stanje i on će polagati račun na Allahu, niko nema pravo da kaže ti možeš više, ti nema. Svako znamo svoje stanje, ne treba niko drugo da prisiljava na nešto. Ali moramo biti svjesni da ćemo biti pitani koliko smo radili u vjeru. Jesmo li emanet dostavili, jesmo li ga uradili kako treba, na pravi način. Nije dovoljno samo da treba dostaviti vjeru, nego li treba dostaviti kako treba. I tek onda smo uspostavili dokaz protiv ljudi. Ako smo dostavili vjeru na način koji to doliko je i na koji način kod nas Allah subhanahu wa ta'ala to traži. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك